Assalamu alaikum i dobroveče. Izvijesti izdvajam. Epidemiološka situacija u Zeničko-dobojskom kantonu nepovoljna. Akcija dobrovoljnog darivanja krvi za kantonalnu bolnicu Zenica. Dan 3. Korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Obilježena 15. godišnjica oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Epidemiološka situacija u Zeničko-dobojskom kantonu je nepovoljna bez obzira što je u zadnje vrijeme registriran manji broj oboljelih, a samim tim i manji broj smrtnih slučajeva, istakao je ministar zdravstva i predsjednik kriznog štaba ovog kantona Adnan Jupić. Ministar Jupić i članovi kriznog štaba jučer su posjetili COVID odjeljenje u općoj bolnici Tešanj. Prema najnovim podacima, u ovom kantonu od koronavirusa do sad je oboljelo 5596 osoba, a od 26. do 30. novembra zabilježeno je 78 novih slučajeva. Aktivno je 3007 slučajeva, a od posljedica zaraze ukupno je preminulo 312 osoba. Krizni štab kantonalnog ministarstva zdravstva je svoju osnovnu ulogu znači ispunio, a to je usporavanje širenja pandemije koronavirusa, čime smo dali priliku i prostora zdravstvenim ustanovama da se reorganiziraju i da pređu na ovaj jedan drugačiji način rada. Ministar Jupić i članovi kriznog štaba posjetili su COVID odjel u općoj bolnici Tešanj, koja se prema njegovim riječima dobro prilagodila uslovima rada u okolnostima globalne pandemije. Moramo biti svi svjesni činjenice da se u zdravstvenom sektoru Zeničko-dobojskog kantona i tako regiona dosta improvizira, s obzirom da je ovo jedan problem s kojim se mi do sad nismo susretali, i da će naš zadatak biti niz mjera aktivnosti koje ćemo poduzeti sve sa ciljem poboljšanja uslova liječenja i tretiranja kako naših hospitalnih pacijenata koji su smješteni u bolnicama, tako i ljudi koji svoje zdravstvene usluge ostvaraju u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ponovio je da je vlada Zeničko-dobojskog kantona do sad bila najjači oslonac za zdravstveni sektor, te pozvao ostale nivoe vlasti da budu podrška zdravstvu ovog kantona. Osnovni zadatak zdravstvenih vlasti Zeničko-dobojskog kantona u narednom periodu bit će nabavka medicinske opreme, kadrovsko popunjavanje i dosljedna primjena epidemioloških mjera. Crveni križ općine Kakanj u saradnji sa Transfuzijskim centrom kantonalne bolnice Zenica organizovao je akciju dobrovoljnog darivanja krvi za potrebe kantonalne bolnice Zenica. Akcija je bila zatvorenog tipa, namijenjena predsjednicima i članovima savjeta mjesnih zajednica. Darivanje krvi za vrijeme pandemije koronavirusa nosi sa sobom veliku odgovornost. Davaoci krvi moraju biti dobrog zdravlja i imati normalnu tjelesnu temperaturu na dan donacije. Dobrovoljnim darivanjem krvi članovi sekcije dobrovoljnih darivalaca krvi, koju čine predsjednici i članovi savjeta mjesnih zajednica, uprkos pandemiji koronavirusa, željeli su dati svoj doprinos i odazvati se u što većem broju. U ovoj sekciji sam od početka ovih davaoca krvi zajedno sa još sada tri člana iz mjesne zajednice. Ovo je lijepa priča, kao i svaka humanitarna, pogotovo malo izazovno za vrijeme pandemije, što je još veće su možda potrebe. Tako da treba nastaviti ovo kao sve ostalo humanitarno što se tiče. Za vrijeme akcije nije primjećen strah ni kod donora, a ni kod medicinskih radnika prilikom uzimanja krvi. Pored detaljnog upitnika za davaoce, strogih kriterijuma za selekciju, medicinari su dobili dodatne instrukcije kako bi se izvršila pravilna selekcija davalaca krvi u okolnostima pandemije koronavirusa. Sve četiri akcije u ovoj godini su uspješne. Predsjednici pokazuju hrabrost, humanost na djelu. Oni su nosioci mjesnih zajednica. Iz ovih akcija dosta se može poruka uzeti kako oni i na ovaj način žele da doprinesu svim našim kakancima, odnosno građanima Kakanja. Kada smo pripremali tu akciju, formirali smo grupe, sve epidemiološke mjere smo poduzeli kako ne bi prije svega zarazili sebe, a kako bi zaštitili sebe i ostali. Iako je pandemija donijela mnoge probleme i odrazila se na sve segmente života, ona nije obeshrabrila one koji daruju tečnost koja život znači. Solidarnost i humanost koja i od ranije postoji kod Kakanjaca pokazala se i u ovoj vanrednoj, nesvakidašnjoj situaciji. Potvrda tome je i podatak da je ova sekcija dobrovoljnih darivalaca krvi u ovoj godini prikupila 135 doza krvi.
Povodom 1. decembra, dana 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, danas je u gradskom spomen parku u Kahnju upriličeno polaganje cvijeća na spomen obilježje šehidima i poginulim borcima odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. godina. Cvijeće su položili načelnik općine Kakanj Aldin Šljivo te predstavnici boračkih organizacija. 3. korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine je odigrao presudnu ulogu u odbrani Srednje Bosne, te je zbog toga 1. decembar 1992. godine izuzetno važan datum u historiji Bosne i Hercegovine. 3. korpus dao je 6.343 šehida, 8.144 ranjenih, 277 pripadnika je odlikovano najvećim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan, 41 zlatnom policijskom značkom, a dvije brigade, 303. i 317. dobile su kolektivno priznanje Zlatni Ljiljan. Svečana ceremonija obilježavanja 1. decembra Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 15. godišnjice osnivanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine održana je u Domu oružanih snaga BiH u Sarajevu uz ograničen broj prisutnih. Svečanoj ceremoniji prisustvovali su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džaferović, ministar odbrane Bosne i Hercegovine dr. Sifet Podžić, načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga BiH, general pukovnik Senad Mašović, ali i brojni drugi dužnosnici svih nivoa vlasti, kao i najviši predstavnici Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, NATO štaba Sarajevo i EUFOR-a. Na kraju ceremonije uručene su zlatne plakete jedinicama oružanih snaga Bosne i Hercegovine za savjestan rad i doprinos razvoju oružanih snaga BiH, saopćeno je iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine od danas 1. decembra počinje sa provođenjem 6. talasa ažuriranja glavnog okvira uzorka sa krajnjim ciljem da se poveća obim i kvalitet statističkih podataka u Bosni i Hercegovini kao i njihovo dalje usklađivanje sa EU standardima. Ažuriranje će se vršiti popisivanjem domaćinstava u odabranom uzorku popisnih krugova prema definisanoj metodologiji, uključujući upitnik koji su pripremile sve tri statističke institucije u Bosni i Hercegovini. Upitnik sadrži osnovna pitanja o osobama i statusu objekta prema nastanjenosti. Ažuriranje se radi kvartalno i predviđeno je u trajanju od ukupno 3 godine sa već definisanom strukturom i brojem popisnih krugova. Svrha ove aktivnosti je da se dobije novi statistički okvir uzorka za istraživanja bazirana na domaćinstvima, što će omogućiti složenije šeme odabira uzoraka koje su karakteristične za kontinuirana istraživanja. Ažuriranje će provoditi obučeni anketari i kontrolori koji će sa sobom imati odgovarajuće akreditacije. Zbog značaja ove aktivnosti, Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine poziva stanovništvo na aktivnu saradnju u realizaciji ovog važnog istraživanja i garantuje da će u skladu sa zakonima o statistici i zaštiti ličnih podataka odgovori na postavljena pitanja biti strogo povjerljivi, te da će se prikupljeni podaci koristiti isključivo za statističke svrhe. Nezavisna televizija ICE Kakanj danas počinje sa emitovanjem prve od 6 ekoloških emisija iz ciklusa pod nazivom Eko minute. Radi se o edukativnom projektu koji se realizira uz podršku općine Kakanj, a cilj je ukazati na ključne ekološke probleme i moguća rješenja, odnosno raditi na podizanju nivoa javne svijesti i znanja o značaju zdravog života na zemlji i opasnostima koji prijete zagađenjem okoliša. U večerašnjoj emisiji na temu vodosnabdijevanja predstavljamo gradski vodosistem, odnosno nadležnosti i obaveze javnog preduzeća Vodokom Kakanj u nastojanjima da se građanima, korisnicima usluga ovog preduzeća obezbijedi redovna isporuka vode za piće. Emisiju gledajte večeras u 20 sati i 25 minuta. U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 sata registrovano 1115 slučajeva koronavirusa, dok je 45 osoba preminulo. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 2476 uzoraka, od kojih je 780 pozitivno na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima u Federaciji BiH. Zaključno s današnjim danom, u Federaciji BiH izliječeno je 37.867 pacijenata, a u protekla 24 sata oporavak je zabilježen kod 573 pacijenta. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 25 novih smrtnih ishoda.
Hrvatski ministar unutrašnjih poslova Davor Božinović objavio je na sjednici vladi nove mjere na granicama. Odluka o novim mjerama stupa na snagu danas. Ulaz bez negativnog PCR testa za građane iz EU država je dopušten za pomorce i radnike u sektoru saobraćaja, pružatelje usluga prijevoza, diplomate, osoblje međunarodnih organizacija, osobama koji putuju iz hitnih razloga, putnici u tranzitu uz obavezu da napuste državu unutar 12 sati i pacijentima koji putuju iz neophodnih zdravstvenih razloga. U Nizozemskoj je novom mjerom koju je najavilo Ministarstvo pravde obavezno da svi stariji od 13 godina nose masku u zatvorenim prostorima. Obaveza nošenja maske primjenjivat će se i na javnim mjestima kao što su škole, pijace, tržnice, muzeji, kina i javne institucije. Oni koji ne budu nosili maske prvo će biti upozoreni, a ukoliko nastavi kršiti mjeru onda će biti novčano kažnjeni sa 95 eura. Navedeno je da će mjera ostati na snazi naredna 3 mjeseca. Toliko u ovom izdanju vijesti. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večeri.